U zajedničkom saopštenju menadžmenta i tri sindikata koji deluju u javnom komunalnom preduzeću ističe se da ovo preduzeće predstavlja žilu kucavicu funkcionisanja grada. Potpisnici saopštenja podsjećaju sugrađane da radnici JKP-a rade u najtežim uslovima, na temperaturi koja je nekad minus 20, a nekada plus 40. Rade i za vreme praznika, pa je krajnje neumesno da ih neko koristi za politička prepucavanja, kao što je to uradila stranka Ujedinjeni regioni Srbije. Menadžment JKP-a ima odličnu profesionalnu saradnju sa svim odborničkim grupama u Skupštini opštine Paraćin, uključujući i udružene regione, pa je tim više iznenađen njihovim gestom, piše u saopštenju koje osim menadžmenta potpisuju predsjednici organizacija nezavisnog sindikata, Saveza samostalnih sindikata i Asocijacije samostalnih i nezavisnih sindikata JKP-a. Oni se u saopštenju pitaju zašto Ujedinjeni regioni nisu svoja pitanja postavili na sednicama opštinskog veća ili skupštine opštine, nego to čine putem medija. Da su pitali, dobili bi odgovor da svi zaposleni u javnom komunalnom preduzeću sami plaćaju troškove svojih umreženih mobilnih telefona, kao i da preduzeće ima obaveze prema operaterima koje proističu iz SMS poruka za parkiranje. U zajedničkom saopštenju rukovodstva i sindikata JKP-a dalje piše da je iznenađenje za njih utoliko veće što je javno komunalno preduzeće u zadnje dve godine postiglo impresivne rezultate, podiglo kvalitet usluga na mnogo viši nivo i ekonomski se stabilizovalo. Nije jasno ni zašto je za ovo politikanstvo izabrano preduzeće na čijem je čelu Tomislav Šaletić, koji je nestranačka ličnost. Sva tri sindikata i rukovodstvo zajedničko saopštenje završavaju najavom da će i dalje insistirati na korektnim odnosima sa političkim strankama, nevladinim organizacijama i građanima i otvorenim pozivom svima koji imaju sugestiju, kritiku ili informaciju, ali i molbom akterima političkog života da javno komunalno preduzeće ne koriste za svoja prepucavanja. Osim direktora javno-komunalnog preduzeća, saopštenje su potpisali predsjednici organizacija nezavisnog sindikata, samostalnog sindikata i Asocijacije samostalnih i nezavisnih sindikata.